Perfect Rent-a-car drugačiji od ostalih. Najam vozila i usluge prevoza putnika. Posjedujemo vozni park koji sačinjavaju potpuno nova vozila svih kategorija. Na usluzi smo vam 24 sata dnevno. Dostava i preuzimanje vozila u svim gradovima i aerodromima u Bosni i Hercegovini i regiji. Posjetite poslovnice u hotelu Tuzla i na međunarodnom aerodromu Tuzla ili nas kontaktirajte putem web stranice www.perfect.ba. U današnjem izdanju emisije Crno i bijelo donosimo: stvoreni uslovi za efikasniju podjelu Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona i Uprave policije. Borci koji su na martovskim protestima privedeni, a potom i pušteni, umjesto kazne dobili ukor. Posljednje brutalno premlaćivanje banjalučkog novinara, kap koja je prelila čašu. Počela prodaja ulaznica za utakmicu Lige nacija između Bosne i Hercegovine i Austrije. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. U emisiji sa vama Tahir Žustra. Izdvojite se od ostalih, budite prepoznatljivi. Reklamni materijal za izbornu kampanju naručite kod nas, zato što vam nudimo sve na jednom mjestu, zbog kratkih rokova, visokog kvaliteta, povoljnih cijena, kao i zbog svih onih razloga koji nas već 20 godina izdvajaju od ostalih. Offset štamparija. Gledate Crno i bijelo za 28. august. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Na današnjoj sjednici vlada Tuzlanskog kantona dala je saglasnost Ministarstvu unutrašnjih poslova za prijem u radni odnos na neodređeno vrijeme za 80 osoba za čin policajac. Utvrđen je i prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o unutrašnjim poslovima našeg kantona, kao i prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o policijskim službenicima ovog dijela države. Nakon što je Skupština Tuzlanskog kantona usvojila zakon o izmjenama zakona o unutrašnjim poslovima Tuzlanskog kantona, kojim su osigurani uslovi za efikasniju podjelu Ministarstva unutrašnjih poslova i Uprave policije, vlada je utvrdila prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o unutrašnjim poslovima Tuzlanskog kantona. Izmjenama se željelo osigurati da Uprava policije bude samostalna budžetska jedinica unutar ministarstva. U skladu s tim izvršena je korekcija osnovnih organizacijskih jedinica na način da su za neometano i efikasno funkcionisanje uprave policije kao takve bilo neophodno utvrditi nove organizacije jedinice u svom sastavu, prije svega jedinice koje će vršiti, znači, te financijske i materijalne poslove i koji sada postoje, ali u sastavu ministarstva. Kada su u pitanju izmjene zakona o policijskim službenicima Tuzlanskog kantona, izmjenama i dopunama izvršeno je usklađivanje sa Zakonom o zaštiti tajnih podataka, Zakonom o penzijsko-invalidskom osiguranju i Zakonom o radu. Sve ove izmjene pratit će i podmlađivanje radne snage u Ministarstvu unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona, kojim je data saglasnost za prijem u radni odnos na neodređeno vrijeme 80 osoba za čin policajac. Konkurs će biti raspisan u septembru mjesecu, očekujemo završetak konkursne procedure negdje do januara, februara iduće godine, kada će ti kadeti otići na akademiju. Očekujemo njihov povratak krajem 2019. odnosno početkom 2020. godine, a sve u cilju efikasnije popune uprave policije. Obuci na Policijskoj akademiji u Sarajevu u septembru će iz Tuzlanskog kantona pristupiti 10 mlađih inspektora i 60 kadeta, koji će zamijeniti policajce koji odlaze u penziju. A prema saznanjima ministra Topčagića, ministarstvo će odmah nakon usvajanja budžeta Tuzlanskog kantona za 2019. godinu biti podijeljeno na dvije zasebne budžetske jedinice, odnosno Ministarstvo unutrašnjih poslova i Upravu policije. Demobilisani borci koji već mjesecima traže svoja prava i usvajanje amandmana razgovarali su sa sekretarom Doma naroda Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. Jedan jedini zahtjev koji borci žele jeste da se zakaže sjednica na kojoj će se usvojiti njihovi amandmani, a poslije čega će Zakon o pravima demobilisanih boraca i članova njihovih porodica konačno ugledati svjetlo dana.
Nakon što su u Domu naroda usvojeni različiti tekstovi zakona o demobilisanim borcima, Komisija za usaglašavanje različito izglasanih tekstova pokušala ih je usaglasiti. Sekretar Doma naroda Parlamenta Federacije istakao je da Komisija te zakone nikada nije trebala razmatrati jer nakon što se zakon usvoji u Domu naroda, on treba biti vraćen u predstavnički dom koji ga treba potvrditi. Druga mogućnost koja eventualno postoji, a predviđena je Ustavom Federacije, je ukoliko bi predstavnički dom odugovlačio sa usvajanjem takvog zakona, onda premijer Federacije prema Ustavu ima ovlaštenje da formira zajedničku komisiju, to nije ova komisija za usaglašavanje, to je druga komisija, dakle Ustavom predviđena, dakle da formira zajedničku komisiju sastavljenu od po 5 članova iz svakog od domova Parlamenta Federacije. Predstavnici demobilisanih boraca očekuju da se što hitnije zakaže sjednica predstavničkog doma i da se usvoje njihovi amandmani. Svjesni smo da je predizborna kampanja, da su oni nas zavukli, kupovali vrijeme, sve nam je jasno. Međutim, još imaju vremena ovo septembar. Nek gospoda izvoli, dolaze odmorni sa godišnjih odmora, nek zakažu što hitnije tu sjednicu da riješimo. I ponovo ih molim sviju. Sami smo se kanalisali u parlament sa ulica, i molim i sviju da nas ponovo ne vraćaju na ulicu. Demobilisani borci najavili su da će čekati zakazivanje sjednice domova parlamenta do 3. septembra, te da ukoliko se sjednica ni tada ne održi, 5. septembra će doći na proteste ispred zgrade federalnog parlamenta. Posljednji neuspjeli sastanak komisije održan je 17. augusta, a na tom sastanku ustanovljeno je da je ovom parlamentarnom tijelu dostavljen netačan tekst zakona. Protesti demobilisanih boraca, već sada se sa sigurnošću može kazati, bit će ključna tema koja će i pored izbora obilježiti ovu godinu. To se moglo naslutiti već tokom martovskih protesta na petlji Šički Brod, kada je grupa od 10 boraca privedena, ali ubrzo i puštena na slobodu. Danas, 6 mjeseci poslije događaja zbog kojih su i Tuzlanski kanton i Federacija Bosne i Hercegovine bili u kolapsu, presudu je donio Općinski sud u Tuzli. Nakon martovske blokade Šičke petlje, grupa od 10 boraca je privedena, a zatim i puštena na slobodu uz prekršajne naloge. Danas im je prekršajno odjeljenje Općinskog suda u Tuzli umjesto kazne izreklo ukor, te su oslobođeni plaćanja troškova sudskog procesa. Borci su tokom procesa priznali da su došli na proteste kako bi se borili za svoja prava, te da nisu imali namjeru povrijediti bilo koga, ali da su htjeli prisiliti vlast da donese zakon o pravima boraca. Shodno svemu tome, oni su prihvatili navode iz zahtjeva za vođenje prekršajnog postupka da su odgovorni za ono što im se stavlja na teret, dakle odgovorni za učestvovanje u protestima. Iako su istakli da su odgovorni za blokadu Šičke petlje, borci su iskazali spremnost da se za svoja prava bore i u budućnosti. Jedan od demobilisanih boraca je i Damir Džafo, koji smatra da su protesti bili opravdani, te da se borci isključivo bore za svoja prava. Danas kad nas sudnica pitala jesmo krivi, mi smo rekli jesmo, krivi smo. Prvo smo krivi, smo 92. branili ovu državu. Nismo znali biti ovakva. Krivi smo što tražimo istinu i pravdu. Ako je grijeh što to tražimo, spremni smo da snosimo odgovornost. Evo, brzo je to prošlo, dobili smo ukor. Nadam se da više nećemo morati izlaziti po ulici. Da li su ovi borci ponovo spremni izaći na ulicu? To će ovisiti isključivo od vlade Federacije Bosne i Hercegovine i federalnog parlamenta i njihove volje da tek zakona koji borci tako dugo čekaju usvoji što prije. Ako se to pak ne dogodi uskoro, slijede nam novi protesti. Oko 200 novinara okupilo se danas u Sarajevu kako bi pokazali svoju solidarnost sa kolegama te osudili napad na novinara i dopisnika BN televizije Vladimira Kovačevića. Novinari su poručili da profesija novinarstva nije zločin, zatraživši da nasilje nad medijskim radnicima u Bosni i Hercegovini bude zaustavljeno. Slični skupovi održani su i u Zenici, Banjoj Luci, ali i Mostaru. Podsjećamo, napad na novinara Vladimira Kovačevića desio se u nedjelju u Banjoj Luci, kada su ga dvije maskirane osobe brutalno pretukle te mu nanijele teške tjelesne povrede. Napad na Kovačevića samo je jedan od mnogobrojnih ataka na novinare, čime se novinarima, prijetnjama i batinama onemogućava njihov rad.
Pokušaj ubistva Banja Lučkog novinara Vladimira Kovačevića izbrisao je entitetske granice, a novinari širom Bosne i Hercegovine odlučili su kazati dosta je. Nakon protestnog okupljanja u Banjoj Luci i Sarajevu te mirnih šetnji u Zenici i Mostaru, iako nezvanično, svoju poruku poslali su i tuzlanski novinari. Brutalno premlaćivanje novinara BN televizije Vladimira Kovačevića u Banja Luci samo je posljednji u nizu teških napada na predstavnike medija u Bosni i Hercegovini. Iz udruženja BH novinari iznose zabrinjavajući podatak da je ove godine zabilježen čak 41 napad na novinare u našoj zemlji, no stvarno stanje još je gore, tvrde u klubu novinara Tuzla. Što je svakako puno, puno manji broj od onoga što se zaista na terenu dešava. Od prijavljenih napada na novinare bilo je tu i fizičkih napada, bilo je 9 prijavljenih fizičkih napada i između ostalog bilo je čak i 5 prijetnji smrću, znači direktnih prijetnji smrću koje nisu uopšte bile ni dvosmisle nešto nego direktno prijetnje smrću koje lokalne vlasti, odnosno organi istražni nikada nisu procesuirali na pravi način. Kao spona između politike, stranaka i svih sudionika javnog života i običnih ljudi, novinari se često bore za prava koja ni sami nemaju, a za uzvrat postaju meta nezadovoljnika iz svih segmenata društva. Većina redakcija u Bosni i Hercegovini radi u neuslovnim prostorijama sa lošom opremom, malim plaćama i nerješenim radno-pravnim statusom. Pa ipak, kada se trebaju izboriti za svoja prava, novinari to prestaju biti. Tragedija jeste u tome što se novinarska zajednica ujedini samo kad se dogodi problem. Zašto se mi ne bismo ujedinili prije toga, pa rješavali svoja egzistencijalna pitanja prije nego što se dogodi? Pa će eventualni napadač drugačije razmišljati. Hoće li napasti ljude iz zajednice koji su organizovani i koji jedni drugima priskaču u pomoć? Napade i ometanje u obavljanju posla na svojoj koži tokom dugogodišnjeg iskustva kao fotograf iskusio je i Ahmed Bajrić Blicko. Napadi na novinare karakteristični su, ističe on, upravo u predizbornoj kampanji. Pojedinci, banda, da tako nazovem bandite koji vladaju ovom državom, koji su u sjenci tih vladara, oni pokušaju da zaplaše novinare. Nijedan novinar ne može sad napisati koji hoće da napiše neku istinu, on ne smije i da hoće ne smije napisati. Jel će ga odmah neko klepiti, sačekati ga, isprebijati, mislim ne znam dokle ovako. Da napadi na novinare postaju pravilo, a ne izuzetak, mišljenja je i novinarka Sabina Mešić. Dešavaju se prijetnje, verbalni napadi kao i fizički. Znači oni postaju sve češći zato što se apsolutno ne radi ništa da se to spriječi. Eventualno se evidentira ili ni to, što daje vjetar u leđa svima onima koji misle da mogu da tako postupaju prema predstavnicima medija. Stav novinara Jasmina Bojića je da nasilje eskalira, a svoju tvrdnju potkrepljuje činjenicom da su u posljednjih 6 mjeseci napadi na novinare i novinarske ekipe zabilježeni u Tuzli tokom boračkih protesta, te u Sarajevu i Banja Luci. Mislim da se bližimo tačci sa koje neće biti povratka, to je da će neko možda izgubiti život, a da će onda oni koji su mogli to spriječiti se medijski oglašavati, nalaziti izgovora, da će biti kasno i onda je upitno ko će se u ovoj zemlji uopšte tijet baviti novinarstvo. Jedno od mogućih rješenja novinari vide u tome da se zaštite na način da se svaki napad na njih tretira kao napad na službenu osobu. I mi smo i službene i ovlaštene osobe na svom zadatku, a naš posao je poznat, dakle naše je da dostavimo tačnu informaciju do naše publike, do naših gledatelja. Dakle, trebalo bi tako i nas promatrati i tako kategorizirati, dakle, težinu zločina krivičnog djela koji se počini prema novinar kao prema ovlaštenoj službenoj osobi, kako se to tretira po zakonu i prema primjer radi policijskim službenicima. Upravni odbor Društva novinara Bosne i Hercegovine smatra da je krajnje vrijeme za zajedničku akciju svih novinara u Bosni i Hercegovini, odnosno da se sva udruženja, sindikati, ali i pojedinci udruže u naporu da se zaustavi taj trend dok ne bude kasno, saopćeno je iz tog udruženja. Federalna ministrica okoliša i turizma Edita Đapo danas je na odvojenim sastancima razgovarala s predstavnicima uprave Gikila i generalnim direktorom Debasićom Gangulijem, te s predstavnicima sindikata radnika ove lukavačke kompanije. Predstavnici Gikila izvijestili su ministricu Đapo da će ovih dana biti potpisan ugovor s jednom od certificiranih konsultantskih kuća za izradu zahtjeva za izdavanje okolišne dozvole.
Prema najavi Gikila, u završnoj fazi je instaliranje sistema za kontinuirani monitoring utjecaja na okoliš, kao i mjera za reduciranje emisija otrovnih materija u vodu, zrak i zemlju, o čemu će biti obavještene nadležne institucije. Kada privredno društvo Gikil Lukavac ispuni zakonom propisane uslove i u skladu sa njima podnese zahtjev za izdavanje okolišne dozvole, Federalno ministarstvo okoliša i turizma odmah će dati i staviti ga u proceduru, izjavila je ministrica Đapo. S ciljem razmatranja problematike vezane za izricanje mjera koje je Federalna uprava za inspekcijske poslove izrekla Gikilu, danas je vanredno zasjedalo i Ekonomsko-socijalno vijeće. Delegacija vlade Tuzlanskog kantona, predstavnici sindikata radnika Gikila i nekolicina poslodavaca na sjednici su zaključili kako je neophodno i prijeko potrebno održavanje sastanka između federalne i kantonalne vlade, a koji bi o Gikilu razgovarali sa Federalnom upravom za inspekcijske poslove, ali i sa samim predstavnicima sindikata i uprave ove kompanije. Osim sastanka, Ekonomsko-socijalno vijeće traži formiranje tima za monitoring provođenja mjera, sačinjen od stručnih osoba Gikila i državnih organa. Također, među zaključcima današnjeg sastanka stoji i zahtjev da pravosudne institucije daju prioritet rješavanju predmeta koji se odnose na koksno-hemijski kombinat, odnosno predmeta upravljačkih prava koja su regulisana ugovorom iz 2003. godine. Cjelokupna lista zahtjeva, odnosno zaključaka Ekonomsko-socijalnog vijeća, dostupna je i na našem portalu rtvslon.ba. Sredstvima od 1 milijun konvertibilnih maraka sutra će i pravno započeti proces obnove i zaštite gradačačke kule Husein kapetana Gradaščevića. Ugovorom koji će ove srijede potpisati federalna ministrica okoliša i turizma Edita Đapo i načelnik Gradačca Edis Dervišagić, obezbijeđena su sredstva iz budžeta federacije. Kako je najavljeno, osiguranih 1 milijun maraka namijenjeno je za izradu projektne dokumentacije i početak radova na zaštiti kompleksa nacionalnog spomenika Starog grada ove općine Tuzlanskog kantona. Inače, Komisija za nacionalne spomenike je još u novembru 2014. godine kulu Zmaja od Bosne, odnosno Husein kapetana Gradaščevića, proglasila nacionalnim spomenikom. A u Gradačcu sve je spremno za sutrašnje otvorenje 45. Međunarodnog sajma poljoprivrede i prehrambene industrije Sajam šljive. Otvorenje će biti upriličeno u 12. sati, a otvorit će ga visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Valentin Incko u prisustvu brojnih zvaničnika, izlagača i prijatelja ove najstarije bosansko-hercegovačke specijalizovane privredne manifestacije, koja će trajati 4 dana i to sve do 1. septembra. Na ovogodišnjem sajmu šljive svoje proizvode, ali i usluge, prezentovat će oko 320 izlagača iz Bosne i Hercegovine i zemalja regiona. Posjetioci će moći vidjeti prezentacije najnovijih proizvoda i usluga iz oblasti proizvodnje i prerade hrane i pića, poljoprivredne mehanizacije i zaštitnih sredstava. Novina je održavanje prvog sajma pčelarstva sa međunarodnim učešćem na kojem će biti prezentovani i brojni naučni radovi kao i dodijeljene medalje za najbolje ocjenjene medove. Kratko i o sportu, prodaja ulaznica za utakmicu između reprezentacija Bosne i Hercegovine i Austrije u okviru UEFA Lige nacija počela je danas. Za ovu utakmicu koja se igra 11. septembra na stadionu Bilino polje u Zenici, Nogometni savez Bosne i Hercegovine u prodaju će pustiti 10.000 ulaznica, od čega 5.000 za tribinu zapad, a 5.000 za istok, sjever i jug. Cijene ulaznica iznosit će 40, 30 i 20 maraka i to u zavisnosti od tribine na kojoj želite biti. Jedna osoba moći će kupiti najviše 2 ulaznice i to uz prikaz identifikacionog dokumenta. Kupovina ulaznica maloljetnim osobama i osobama bez identifikacionog dokumenta neće biti dozvoljena. Crno i bijelo je završeno. Sve vijesti uvijek su i na našem portalu rtvslon.ba. Poštovani gledatelji, hvala vam za pažnju, vaše povjerenje, svako dobro.